Dobroveče, ja sam Adisa Dedić-Kološ, Vijesti dan. Stani Vuković objavio nove dokaze u aferi Kisik. Iz UKC-a upozorenja Kisika ima do sutra uveče. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine jednoglasno usvojilo odluku o privremenom finansiranju. Dodik najavio povlačenje saglasnosti na oružane snage Bosne i Hercegovine i VSTV, uslijedile osuđujuće reakcije. Ursula von der Leyen započela zapadno-balkansku turneju u četvrtak u Bosni i Hercegovini. Ne stišava se bura oko afere Kisik u Republici Srpskoj. U Univerzitetsko-kliničkom centru uzet je uzorak kisika koji se svakodnevno koristi u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Rezultati analize i dalje nepoznati, a u međuvremenu se objavljuju novi detalji afere. Istovremeno, zabrinjavajuća upozorenja da kisika na UKC-u ima još vrlo malo. U nastavku ćemo do Banja Luke, tamo je Mirela Savić. Mirela, trenutno najvažnije pitanje je hoće li biti dovoljno kisika za pacijenta. Kiseonika ima dovoljno za 30 časova, tako je saopšteno iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. No lider SNSD-a Milorad Dodik umiruje javnost riječima da će se lično potruditi da problem bude riješen, ali ne objašnjava na koji način. Podsjetimo, Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine zabranila je rad sa medicinskim kiseonikom firmi Tehnogas iz Laktaša, nakon što je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković objavio da su pacijenti u Republici Srpskoj tokom pandemije liječeni ne medicinskim, već tehničkim kiseonikom lošijeg kvaliteta. U ovom trenutku u toku je i vanredna kontrola lijeka koji se koristi u bolnicama i kliničkim centrima Republike Srpske, a rezultat bi trebalo da bude poznat u roku 48 časova. Detaljnije u prilogu Ljubiše Davidovića. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković predočio je novinarima nove dokaze u vezi sa slučajem kiseonik, koji, kako je rekao, potpuno razrješavaju ovu aferu. Sve je, kaže, sadržano na 14 stranica zapisnika, a dokaze je dobio od odgovorne osobe iz firme TGT Tehnogas, koja je zadnjih nekoliko godina UKC umjesto medicinskim snabdjevala tehničkim kisikom. Stanivuković nije uručio nove dokaze Republičkom javnom tužilaštvu, jer iako je imao dogovor da ih preda u 16 časova, dočekala su ga zaključena ulazna vrata. Ovdje se radi, da prevedem, o švercu kiseonika. Imali se u ratu čovjeka koji je švercovao cigare, sada u 21. vijeku imate švercere kiseonika. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vlado Đajić kazao je da odgovorno tvrdi da je korišteni kiseonik u ovoj ustanovi ispravan i da je glavni krivac za trenutno stanje Stanivuković, koji je zarad političkih ambicija spreman na sve. Imamo gasne analize koje pokazuju da nema štetnih materija, da nema ugljen dioksida, već samo kolika je saturacija kiseonika. Znači sve je svima jasno, osim što je Draško Stanivuković pokazao svoju političku pohlepu i htio da to iskoristi, a nije mario za posljedice. Danas je procurila informacija da UKC na zalihama ima kiseonika do sutra uveče, što je izazvalo paniku pacijenata, naročito onih kojima je potrebna kiseonička podrška. Iz ove zdravstvene ustanove poručuju, pacijenti i građani nemaju razloga za brigu. Pa nismo mi ni do sada nigdje popustili. Kad smo bili slijepo zreva na početku korone, sve smo nabavili. Sve što je bilo potrebno pacijentu su dobili, dobit će pacijenti i sada, a nadam se da će i oni koji koriste njihovu muku dobiti svoje. U UKC-u jutros je iz centralne cisterne uzet uzorak kiseonika koji koristi ova ustanova. Rezultati analize trebali bi biti poznati u narednih 48 sati. Dalje procedure su da će tijelo koje je izvršilo uzorkovanje, znači rezultate analize, dostaviti u najkraćem roku. Inače, aferu kiseonik još u petom mjesecu pokrenuo je Transparency International nakon saznanja da se u Trebinjskoj bolnici umjesto medicinskog koristi neprečišćeni tehnički gas, o čemu je obavještena Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine. U Transparenciju kažu da Trebinjska bolnica očito nije izolovan slučaj. Izgleda da to nije slučaj samo sa bolnicom u Trebinju ili sa UKC-om u Banja Luci, kao što se vidi, već izgleda da se to dešava i u svim drugim zdravstvenim ustanovama, odnosno da prema podacima koji su objavljeni u registru Agencije za lijekove i medicinska sredstva, da nema mnogo dobavljača koji su ovlašteni i sertifikovani za nabavku ovih sredstava. Agencija za lijekove i medicinska sredstva ni danas se nije oglašavala o aferi kiseonik, iako je po mnogima ona među najodgovornijima zašto se u zdravstvenim ustanovama umjesto medicinskog koristi industrijski kiseonik.
Mirela, opozicija je zatražila i smjenu kompletne vlade Republike Srpske. Koji je odgovor na takvu inicijativu? Ne samo vlade, već i zakonodavne vlasti u Republici Srpskoj, ukoliko se optužbe iz afere kiseonik pokažu tačnim, to će biti najprljavija igra sa ljudskim životima, ne samo tokom pandemije, poruka je opozicije. No vlast odgovara da su sve radili u skladu sa zakonom i odbacuju optužbe na svoj račun. Lopticu odgovornosti oni prebacuju PDP-ovom Aleksandru Zolaku, koji je na čelu Agencije za lijekove. Evo izjava. Smatram da je jako važno za ovu Narodnu skupštinu da svi vi podnesete ostavke, gospodine Čubriloviću, prvi vi, pa do premijera. Jer nikad nas niko u prošlosti nije tako razorio sistemski iz temelja kao što to radite vi. Za vas ljudski život ne vrijedi ništa. Za vas ne vrijede zakoni koje glasa ova Narodna skupština. Mi smo postali svi vaši zamorčići. Čutite! Ono što moram da kažem zbog javnosti građana Republike Srpske. Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine želi nijednog momenta prebaciti odgovornost na bilo koga. Ali moram reći, zato što je to takva procedura, je nadležna da kod izdavanja dozvola ustanovi ili svojim nadzorom konstatuje da neko ispunjava ili ne ispunjava uslove. Kao što smo čuli, direktor Državne agencije za lijekove danas nije bio dostupan za javni medijski servis Bosne i Hercegovine, ali se oglašavao putem privatnih medija u Republici Srpskoj. Nije poznato na osnovu kojih kriterija Zolak vrši selekciju medija, kao ni to na osnovu čega je prije 5 godina firma Tehnogas dobila dozvolu za rad, koja je sada oduzeta i šta se dešavalo u međuvremenu. U svakom slučaju, javnost će se ovim pitanjima baviti i u narednim danima. Adisa? O aferi Kisik izvijestila Mirela Savić. Nakon nekoliko zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj, slična situacija je u Federaciji Bosne i Hercegovine. Bez odgovarajućih dozvola, Kisik je nabavljao i Dom zdravlja Zenica. Dom zdravlja Zenica direktnim sporazumom od 26. marta ove godine sa kompanijom Mistra Benz Plin i DOO Breza ugovorio je isporuku, kako je navedeno, medicinskih plinova. Provjerom u nadležnoj agenciji za BHRT je potvrđeno da navedena kompanija nije registrirana za prometovanje medicinskim plinovima. Uvidom u evidenciju Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, utvrđeno je da kompanija Istra Benz Plin i DOO Breza nije registrovana ni kao proizvođač, ni kao distributer medicinskog gasa, niti je podnijela zahtjev za registraciju. Bezuspješno smo na više načina pokušali stupiti u kontakt sa odgovornim licima u kompaniji Istra Benz Plini, gdje nam je kratko poručeno da je direktor odsutan. I u Zeničkom domu zdravlja bez komentara na naš upit. Dok odgovorni izbjegavaju medije, struka upozorava da poigravanje sa ovako ozbiljnim stvarima može imati loše posljedice po zdravlje onih koji kao lijek ne dobijaju odgovarajući kisik. Medicinski plinovi moraju imati sljedivost od svoje mjesta proizvodnje do mjesta upotrebe. Uz njih ide obilna dokumentacija, kontroliše se hemijski sastav kod svakog pretakanja. Sve to se ne mora raditi za industrijski kisik. Stoga stvarno ne mogu da vjerujem da je neko davao takve plinove, industrijske ili tehničke plinove, umjesto medicinskih plinova koji su, naglašavam ponovno, lijek. Ključne osobe u ovom slučaju za sada bez komentara i odgovora na brojna pitanja koja zanimaju javnost. Za očekivati je da će odgovore dati istražnim organima. Na njima je da utvrde sve nejasnoće u vezi sa isporukom kisika kompanije iz Breze Domu zdravlja Zenica. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine jednoglasno je usvojilo odluku o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza. Time je spriječena potpuna blokada rada institucija Bosne i Hercegovine. Za usvajanje odluke su glasali i ministri iz Republike Srpske. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SNSD-a je pojasnio da srpski predstavnici neće odlučivati u predsjedništvu, parlamentu ni vijeću ministara, osim u vezi sa privremenim finansiranjem. Nakon sjednice se oglasila ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković i poručila da je ovo važan korak ka normalizaciji rada. Očekuje što hitnije zakazivanje odgođene redovne sjednice.
Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik danas je ponovio ranije iznesene stavove da će biti povučene saglasnosti Republike Srpske na sporazume o formiranju oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Ovo su oštro osudila druga dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, kazavši da nadležnosti na nivou države ostaju trajne. Postoji li za ovakve najave i pravno utemeljenje? Osim povlačenja sporazuma o formiranju oružanih snaga i Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, prijedlog SNSD-a će biti i da se izbace svi zakoni izvan Dejtona i Ustava Bosne i Hercegovine, a to su, kako tvrdi Dodik, sud, tužilaštvo, SIPA, da se njihovim organima zabrani rad na prostoru Republike Srpske. Da naša dobra volja vezana za iskazane saglasnosti za zakon o vojsci, za zakon o indirektnim porezima i za zakon o sudskom i tužilačkom savjetu, treba da povuče Narodna skupština i to će biti naš prijedlog SNSD. Ovakve najave Dodika oštro su kritizirala ostala dva člana predsjedništva, kazavši da je ovo krivično djelo. Nadležnosti države BiH su trajne i one se ne mogu prenositi na entitetski nivo. Ne može se u Narodnoj skupštini Republike Srpske ništa povući, jer sve te institucije formirane su nakon što je većina u parlamentu BiH njihovo formiranje izglasala, uključujući i SNSD. Dakle, bez parlamenta BiH te odluke nema. Osim toga, to je krivično djelo pobune. Jednom prenesene nadležnosti na državu BiH u skladu s Dejtonskim mirovnim sporazumom ostaju trajne nadležnosti države Bosne i Hercegovine i nije ih moguće vraćati na entitetski nivo. Teoretski posmatrano, odluku o tome morala bi donijeti parlamentarna skupština BiH i oba entitetska parlamenta, a to se nikada neće desiti. Priča o bilo kakvom povlačenju nadležnosti koje potencira član predsjedništva BiH Milorad Dodik ne dolaze u obzir, poručio je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Dodao je da se političari moraju posvetiti pitanjima reformi. Nema diskusije o tim pitanjima. Mislim da je krajnje vrijeme da se ponovo vrati za sto i započne razgovore o temama koje su od suštinskog interesa. A nema ni pravne mogućnosti da se povuče sporazum koji je prethodno potpisan, jasan je stav pravnih stručnjaka. Jednostrano mijenjanje zakona o odbrani i VSTV-u bilo bi, kako tvrde, pravno nasilje, a ako do toga i dođe konačnu odluku, donijeće Ustavni sud BiH, što je i ranije bio slučaj kada je podnesen zahtjev za ispitivanje zakonitosti o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine. Jer i taj zakon je donesen u parlamentu Bosne i Hercegovine, s tim da tu postoji razlika, jer su poslanici iz Republike Srpske 2008. godine podnijeli zahtjev za preispitivanje zakonitosti tog zakona, dakle zakona o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću. Taj zahtjev je odbijen kao neosnovan. Ukoliko se želi vratiti ta nadležnost ponovo na entitetski nivo, to se može jedino desiti u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u okviru procedure za izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine. Ovakav stav je isključivo politički i on je izvan unutarnje kohezije Bosne i Hercegovine, ali i međunarodnog i balkanskog okruženja, smatra profesor Vejinović. Taj stav odudara i od Dejtonskog mirovnog sporazuma, odudara od Ustava Bosne i Hercegovine i pitanje je koliko snaga iz Republike Srpske bi podržali metodologiju sprovođenja te političke ideje gospodina Dodika. U Dejtonskom mirovnom sporazumu odbrana nije bila navedena u nadležnostima institucija BiH. 2000. godine entiteti su se dobrovoljno dogovorili da uspostave oružane snage Bosne i Hercegovine i da nadležnosti prenesu na državu Bosnu i Hercegovinu, a onda su uslijedila donošenje zakona u normalnoj parlamentarnoj proceduri. Glasnogovornik OHR-a Mario Brkić izjavio je za FEN-u da visoki predstavnik Christian Schmidt ni pod kojim okolnostima neće dozvoliti prekrajanje granica Bosne i Hercegovine, čiji je teritorijalni integritet zagarantiran Dejtonskim mirovnim sporazumom. Komentar je to na najavu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika o nezavisnosti Republike Srpske i mogućim potezima Ureda visokog predstavnika. Kako je naveo Brkić, Schmidt još jednom podsjeća da entiteti imaju svoju ustavnu poziciju unutar države Bosne i Hercegovine, nemaju pravo na odcjepljenje i da oni postoje samo na osnovu Ustava Bosne i Hercegovine. I iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država slična poruka navode da Dejton i Ustav ne daju pravo na odcjepljenje. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen stigla je u posjetu Tirani. To je prva stanica njene posjete Zapadnom Balkanu.
Sutra će se u Beogradu sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Prije toga u Prištini će razgovarati sa Aljbinom Kurtijem. Situacija na Kosovu izvjesno je bit će tema ovih susreta. Posjet u regionu završava u četvrtak u Bosni i Hercegovini, gdje će zajedno sa premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem i predsjedavajućim Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoranom Tegeltijom prisustvovati svečanom otvaranju mosta Svilaj koji povezuje Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Albanija je očito ispunila sve što smo tražili. Mnogo ste postigli. Bio je to težak proces. Uložen je ogroman trud. Sada je red na nas. Počinjemo prvu međunarodnu konferenciju. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović boravi u radnoj posjeti Republici Sjevernoj Makedoniji. Tokom obraćanja na Balkanskom omladinskom forumu poručio je da bez stabilnosti nema ni ekonomskog razvoja. Naveo je i da ambijent u kojem još postoje prijetnje miru obeshrabruje investitore da otvaraju nove poslovne prilike. Džaferović se susreo i s visokim zvaničnicima Sjeverne Makedonije. Dvije države, kaže Džaferović, imaju sve preduvjete da uspješno sarađuju na bilateralnom, regionalnom, evropskom i svjetskom nivou. Ekspertni tim Bosne i Hercegovine za praćenje stanja i aktivnosti u vezi sa problematikom odlaganja radioaktivnog otpada na lokaciji Trgovska gora obišao je bivši vojni objekat Čerkezovac u Hrvatskoj. Na toj lokaciji trebalo bi biti smješteno skladište nuklearnog otpada iz nuklearne elektrane Krško. Obišli su teren i ponovili stav. Taj potez vlasti Hrvatske je neprihvatljiv za Bosnu i Hercegovinu. Opširnije Armin Pašić. Ekspertni tim Bosne i Hercegovine danas je u Dvoru na Uni obišao lokalitet nekadašnjeg vojnog objekta Čerkezovac. To je prva zvanična posjeta, odnosno obilazak lokacije na kojoj Republika Hrvatska namjerava izgraditi odlagalište za nuklearni otpad nuklearne elektrane Krško. Tokom posjete članovi ekspertnog tima mogli su vidjeti postojeće stanje objekta koji je planiran za skladištenje nuklearnog otpada, ali da se upoznaju sa aktivnostima koje se namjeravaju provoditi na ovom lokalitetu. U nastavku poslušajmo izjave. Mi kad završimo ovaj dio istražnih radova i geološki, onda idemo na dio koji se zove zapravo sigurnosne analize, projektiranje, dakle gdje trebamo na temelju svih tih istražnih radova vidjeti s obzirom na idejni projekt koji imamo, koji su još sigurnosni elementi koji moraju biti ugrađeni da bi projekt, sami projekt mogao podrazumijevati sigurnu gradnju. Nakon toga idemo u studiju utjecaja na okoliš i konačno po završetku svih tih izdavanja lokacijske i građevinske dozvole koje su preduvjet da počnemo graditi. I jako nam je bitno da i na one odgovore i primjedbe koje smo 2015. godine sada u eventualnom zahvatu dobijemo konkretnije odgovore, dobijemo egzaktnije rezultate i da naši eksperti stvarno mogu u našoj javnosti reći šta je to što može utjecati na životnu sredinu, šta je to što može utjecati za njihov budući razvoj, budući život. Prema istraživanjima, gradnja skladišta, a potom i odlagališta bi ugrozila privredni razvoj 13 općina Unskog Sliva u Bosni i Hercegovini. Ono što je zanimljivo kada je cijeli ovaj slučaj u pitanju jeste da su svi nivoji vlasti složni, a to je da je gradnja na ovom mjestu nedopustiva. Iz Dvora na Uni za BHT1, Armin Pašić. U Bosni i Hercegovini potvrđeno još 29 smrtnih slučajeva od posljedica zaraze koronavirusom. Novozaražene su 884 osobe, a testiran 3791 uzorak. Sve epidemiološke mjere u Republici Srpskoj produžene su do 12. oktobra, a odluka je štaba za vanredne situacije. Zabranjena su javna okupljanja više od 120 ljudi i privatna slavlja za više od 70 gostiju. Ugostiteljski objekti mogu raditi do ponoći. Iako u Zakonu o radu Republike Srpske nije definirano da li je vakcinacija zaposlenih obavezna ili ne, u pojedinim firmama direktori zahtijevaju od radnika da se vakciniraju ili će biti udaljeni s posla. Istraživali smo šta kažu poslodavci, šta radnici, a šta sindikat. Najdrastičniji u zahtjevu prema radnicima da se vakcinišu je direktor kompanije Boksit iz Milića. Vakcinacija ili otkaz, iako po Zakonu o radu vakcinacija nije obavezna. Lica koja nisu vakcinisana, a to ne urade u najkraćem mogućem roku, bit će isključena iz radnog procesa.
Poziv za vakcinaciju objavljen je i na oglasnoj ploči firme Dubikoton iz Kozarske Dubice. Direktor ove firme odbacuje navode da će radnici koji se ne prijave za vakcinaciju biti otpušteni s posla. Ističe da je tokom pandemije od 367 zaposlenih 40% bilo na bolovanju zbog koronavirusa. To je bio jedan poziv, apel da se sačuva i zdravlje i radno mjesto. Ako se neko smatra uslovljenim, to apsolutno nije. Nažalost, kasnije, ako radnici ne žele da se vakcinišu i oni koji se nisu prijavili za vakcinaciju, morat će donijeti antigeni test. U ovoj firmi je vakcinisano ili prijavljeno za vakcinaciju više od 70% radnika. Radnici koji ne žele da se vakcinišu nisu željeli pred kameru, iako ih je direktor uvjeravao da neće biti sankcionisani. Čita svijet se vakcinišuje, trebali bi mi. Nismo mi ništa, Bogom dan. Ja sam se vakcinisala prije te priče. Mislim, to je bio moj izbor da riješim da se vakcinišem. Nije bilo nikakvog prisiljavanja. U Uniji udruženja poslodavaca smatraju da to pitanje ne treba definisati zakonom, već primjenjivati postojeće bez uslovljavanja. Mi smatramo da ne treba insistirati, nego pomoći ljudima, onim koji hoće da se vakcinišu, i mi smo u prethodnom periodu kroz saradnju sa medicinom rada i domovima zdravlja na lokalnom nivou organizovali vakcinaciju, činim se, oko 6-7 hiljada radnika, i sa tim nastavljamo i dalje, ali naravno da ne treba postavljati kao uslov. Sindikalci apeluju na radnike da se radi očuvanja zdravlja i zaštite radnih mjesta vakcinišu. Sindikat je dobio uvjerenje u razgovoru sa direktorom da niko od radnika neće dobiti otkaz zbog toga što se ne vakciniše, ali zaista, ukoliko ne bude se mogla organizovati proizvodnja, direktor može poslati radnike na čekanje ili jedan dio radnika, i u tom slučaju neće imati punu platu, nego će imati 50% svoje prosječne plate na čekanju. Mišljenja radnika ali poslodavaca su podijeljena kada je u pitanju vakcinacija. Ni u jednom entitetu nije zakonski regulisano to pitanje, što samo otvara prostor za proizvoljna tumačenja i nesporazume. Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske razmotrili su prijedlog rebalansa budžeta za ovu godinu po hitnom postupku. Okvir rebalansa budžeta iznosi 4,16 milijardi maraka, što je za 221 milion ili 5,8% više u odnosu na planirani budžet. Ministrica financija Zora Vidović rekla je da je u ovoj godini došlo do značajnog privrednog oporavka od očekivanog, što se pozitivno odrazilo na dosadašnje izvršenje budžetskih prihoda, kao i nastavak trendova koji se očekuju do kraja godine. I iz opozicije poručuju da vlada nema sluha za strukturu prihoda koji joj dolaze, te da je budžet ovisan o kreditima. U Bosni i Hercegovini je za samo ove godine za limuzine političara potrošeno oko 7 miliona maraka, dok je za sve vrste vozila izdvojeno oko 12 miliona maraka iz budžeta. Najskuplje vozilo ove godine kupila je Elektroprivreda HZHB, čija je vrijednost bez PDV-a bila 133 hiljade maraka. Za limuzine očigledno novca nikada ne fali. Uprkos pandemiji, troškovi na limuzine ove godine ponovo su visoki kao godinama prije pandemije. Tri puta više novca se troši na limuzine političara nego na vatrogasna kola i kola hitne pomoći. Istraživanja pokazuju da političari u Bosni i Hercegovini ne štede kada je u pitanju kupovina limuzina. Vozni park političara krase skupocjeni automobili. Prema istraživanjima BIRN-a, samo u protekle tri godine političari su izdvojili za nabavku limuzina oko 36 miliona maraka. Problem kupovine limuzina i sam proces nabavke, koji ukazuje na koruptivne radnje, pojašnjavaju sagovornici. Kod tendera koji su prilično otvoreni, da na kraju imate samo jednu ponudu ili samo dvije, što zaista ukazuje na to da veliki broj ponuđača je sada već ušao u te neke, da tako kažem, koruptivne šeme. Imate bukvalno raspoređeno teritorijalno dobavljače ko kome dostavlja vozila, i da uvijek isti dobavljači dobavljaju za institucije u Banja Luci, isti za institucije u Mostaru, isti za institucije u Sarajevu, gdje je očigledno da postoji određena vrsta dogovora. Na promociji osvještavanja građana o tome šta se događa iza paravana javnih nabavki radio i reper Adnan Hamidović Frenki, koji godinama kroz svoje pjesme ukazuje na rupe u sistemu naše zemlje.
Apsurdno, naravno, da tolika službena vozila imamo. Meni je smiješno čak i kad vidim neke naše političare kako se voze kroz Bosnu, pošto i sam često putujem, pa vidim one kolone ogromne, sad ne znam, 2, 3, 4 službena auta i imaju neki ogroman security, što je nepotrebno, apsolutno. Dok u Japanu jedino premijer države ima pravo na dodjelu vozila pod pratnjom, naše političare i dalje će pratiti ogromne kolone skupocjenih vozila na cestama. A što se tiče običnih građana, podaci Bihamka za prethodnu godinu pokazuju da broj vozila starijih od 20 godina čini više od petine ukupnog broja registrovanih motornih vozila u BiH. Povodom Međunarodnog dana slobode pristupa informacijama, Transparency International u Bosni i Hercegovini prezentirao je rezultate istraživanja kojim se pratila primjena Zakona o slobodi pristupa informacijama na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Istraživanje u prvih 9 mjeseci ove godine pokazalo je da je od 442 javna preduzeća njih 233 ili tek 52% na vrijeme dostavilo tražene informacije o sastavu i naknadama upravljačkih organa te o rezultatima poslovanja. Upravni sporovi koje je Transparency pokrenuo zbog kršenja Zakona o slobodi pristupa informacijama uglavnom se okončaju u okviru od 1 do 2 godine od dana podnošenja tužbe, s tim da je zabilježen slučaj da se na odluku čeka i po 4 godine. Oni koji su imali sreće preživjeli su i zatvaranja i epidemiološke mjere, no mnogi privrednici su morali zatvoriti objekte. I kao da to nije dovoljno, od iduće godine mogli bi biti suočeni s novim udarom jer će morati kupiti nove fiskalne kase. Je li riječ o unapređenju fiskalnog sistema i suzbijanju sive ekonomije ili o trošku koji neće donijeti koristi? Cijena jednog fiskalnog uređaja u prosjeku iznosi 1000 maraka bez PDV-a. Za vlasnike firme poput ove, koja ima veći broj kasa, registrovanih veleprodajnih mjesta, ogromni su troškovi koji će donijeti pravilnika prema kojemu naredne 3 godine će svi fiskalni uređaji morati biti zamijenjeni. To će iznositi oko 50.000 maraka bez PDV-a. Ukoliko je Porezna uprava spremna tehnički da prihvati svaki odštampani račun na kasi u Federaciji Bosne i Hercegovine, mi preporučujemo da se pravilnik stavi van snage te da se omogući digitalizacija fiskalnog sistema. Trenutno se Poreznoj upravi prijavljuje samodnevni promet, što znači da privrednici tokom dana mogu stornirati veći dio izdatih računa, što dovodi do pada prihoda Federacije BiH. Resorna ministrica ističe da su procedure provjere složene i da je nemoguće provjeriti oko 85.000 kasa koliko ih ima u Federaciji BiH. Novim sistemima bit će jedna kartica, to je QR, što znači da će na svakom računu, svaki račun koji se provuče kroz fiskalnu kasu, automatski se vidi u Poreznoj upravi. To znači i da će Porezna uprava na svojim platformama moći pratiti ko smanjuje svoje prihode, stornira i ići će u ciljane kontrole. Poslanici SDP-a BiH u predstavničkom domu federalnog parlamenta zatražili su od vlade federacije da stavi van snage ovaj pravilnik. Primjedbe su imali i drugi zastupnici. Umjesto da vlada federacije ispuni svoje obećanje i ukine određene fiskalne namete koje je i parafiskalne koje je obećala privrednicima, na ovaj način 80 miliona konvertibilnih maraka, možemo to slobodno reći u pokušaju, pokušava da isisa iz privrede. Mi smo, ako se sjećate, u mjesecu junu oborili zakon o fiskalnim sistemima i tad smo zaključkom obavezali Federalno ministarstvo financija da dostavi novi prijedlog zakona u kojem će se omogućiti da postojećim fiskalnim kasama dogradite softverske pakete. Uvođenje softverskog sistema kao isplativijeg rješenja predlagali su i u Udruženju poslodavaca. Iako se koristi u zemljama regiona poput Hrvatske, u Federaciji BiH nije moguć, jer ne postoji zakon o elektronskom potpisu, a to je, kako tvrde u Ministarstvu financija, preduvjet za takav način fiskalizacije i Udruženje poslodavaca će tražiti povlačenje novog pravilnika. Mi smo izračunali da bi to otprilike bilo između nekih 60-70 miliona dodatnih troška za privredne subjekte u federaciji, s tim da treba napomenuti da država od tog novca nema ništa. Iz resornog ministarstva su naveli da će do polovine 2022. godine biti zamijenjena 1/3 kasa, a naredne 2 godine će biti i zamjene ostalih. Iako nije poznato o kojem iznosu je riječ, Ministarstvo financija će subvencionirati troškove zamjene fiskalnih kasa.
Udruženje Ilmije islamske zajednice u Bosni i Hercegovini obilježava 109. godišnicu postojanja. Tom prilikom u Gazi Husrevbegovoj biblioteci održana je svečana akademija na kojoj je prikazana i reportaža naše kolege Amira Džidića Imamsko breme. Jedno cijelo stoljeće rada, dakle, naših vrijednih imama koji su bili uvijek uz naš narod, u našim džematima i pronosili naravno one vrijednosti za koje su, u koje su prije svega vjerovali. Naš narod je uvijek vjerovao svojim imamima i uvijek je, dakle, im davao podršku. Primarna misao imama koja, zbog koje su oni izabrali ovaj poziv, ostaje ista. Znači da se očuva islam, da se očuva dobro ovdje na ovom prostoru. Naravno da mi ovdje u Bosni i Hercegovini kao muslimani možemo slobodno živjeti zajedno sa svima onima koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom domovinom. I toliko u Dnevniku, slijede sportske aktuelnosti. Ugodno večer.